Još jedan pokušaj za deblokadu sredstava MMF-a je propao. Novac namijenjen za potrebe zdravstvenog sektora i stabilizaciju ekonomije do daljnjeg će biti na računu Centralne banke Bosne i Hercegovine, jer su protiv odluke o njegovoj raspodjeli ponovno glasali ministri iz reda bošnjačkog naroda. Stavovi Bošnjaka i Hrvata razlikuju se u dijelu koji se odnosi na to da polovina sredstava od 62%, koliko je pripalo federaciji, bude raspoređena na 10 kantona. Šta je konkretno sporno i šta se očekuje? To su pitanja za gospođu Turković, ne bih želio danas da odgovaram na tu temu. A ministrica Turković, kao ni ostali koji su glasali protiv, nisu htjeli komentarisati ishod sjednice. I ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda danas bez komentara nakon odbijanja njegovog prijedloga za raspodjelu sredstava. No, kako je sinoć rekao, zbog toga što i dalje nema dogovora, MMF je tokom posljednjeg sastanka BiH zvaničnicima uputio jasnu poruku. Da su znali da ćemo imati unutarnje probleme, da nikad to ne bi uradili, i uplatili da bi došlo opet na 90. mjesto u prioritetima. Da će zaključak Međunarodnog monetarnog fonda iz ovog slučaja biti da Bosni i Hercegovini više nikada ne da ni jedan euro sredstava, a da im pritom ne odredi gdje će biti uložena, smatraju i ekonomisti. Ako dakle poštuje se taj dogovor koji je ugrađen u pismo namjere poslato Međunarodnom monetarnom fondu, na osnovu koga smo dobili ta sredstva, onda je ovo sve jedno čisto političko nadmudrivanje koje nema baš nikakve ni zakonske, ni stručne, ni bilo kakve druge podloge, osim što je sudar dva ovna na brnu. Nama su neophodna određena sredstva, jel, da prije svega da spasimo što se spasti može, a to je najvažnije zapošljavanje, jel, radna mjesta, onda naravno i aktivnosti privredne organizacije, jer bez privrede i njenog funkcionisanja nema ni ostalih dijelova, jel, društva. Prema tome, očigledno je da ukoliko se nešto ne učini, da ćemo imati veoma, veoma problematičnu budućnost. BH lideri su se ponovo vratili na početne pozicije i načine djelovanja, te politiku na koju smo navikli, smatra analitičar Adnan Huskić. Ja mislim da baš ovaj slučaj najplastičnije pokazuje ne samo da je apsolutno nemoguće funkcionisati ljudima koji trenutno vode državu funkcionisati na ovaj način, već da ne postoje apsolutno niti situacije koje bi recimo njih dovele do toga da kažu možda ovo nije pravi moment za ovo, ovo neka bude sada pitanje koje ćemo staviti izvan naših dosadašnjih odnosa. Saglasnost oko prijedloga odluke o prihvatanju sredstava iz zaduženja kod MMF-a te raspodjeli novca postignuta je sinoć u predstavničkom domu federalnog parlamenta. Usvojena je odluka prema kojoj će vlada Federacije BiH 50% sredstava upućenih za ovaj entitet proslijediti kantonima. Kriterijumi su broj stanovnika i zaposleni u realnom sektoru.